međunarodnog salona urbanizma koji je održan u novembru prošle godine u Bijeljini, gde je bilo izloženo oko 150 radova i bilo je oko 500 gostiju na tom salonu i su da impresivan karakter. Mi smo u mogućnosti da vam prezentujemo samo jedan manj broj radova sa tog salona, uglavnom nagrađene radove i radove sa kojima je javno urbanističko preduzeće PLAN konkurisalo u različitim kategorijama. Sve opštih napora urbanista u ugrađivanju našeg u kvalitet sopstvene životne sredine. Zato koristimo priliku da vam komplikovanu oblast urbanizma probamo da je približimo. Ja ću vam sad kratko dati istorijat salona urbanizma koji predstavlja, znači svake godine predstavlja prezentaciju ukupne godišnje urbanističke prakse u Srbiji i Republici Srpskoj prvih godina, a kasnije i dobija i međunarodni karakter. Prvi salon je održan u Nišu 1991. godine, bio je 71 rad na 90 panoa, a izložba je gostovala u gradovima, znači Beograd, Sombor, Sjenica, Trstenik, Zaječar i Herceg-Novi. Izložbu, znači, organizovalo udruženje urbanista uz podršku Zavoda za urbanizam iz Niša i društvo Urbaniste Niša. Druga izložba je također bila 92. godine u Nišu i bilo je gostovanje grada. Onda je bila jedna od kriznih godina u Srbiji, pa nije bilo salona. Treći urbanistički salon, znači sve se održava u Nišu, 95 radova i 140 panoa. Četvrti salon je već dobio, imao je svoju temu koja je glasila urbana regulacija gradova i naselja u Srbiji u 19. i 20. veku. Bilo je prikazano 72 rada. Peti salon je imao temu aktualna urbanistička teorija i praksa grad budućnosti. Imao je tada već 108 radova. 1997. tema je bila obnova identiteta gradova Srbije, 82 rada i prvi put salon dobija predmet međunarodnog. Znači imali smo učešće narodnih preduzeća, organizacija i fakulteta. 1998. godine sedmi salon redovan u Nišu, 92 rada. 1999. godine tema je bila gradovi na pragu novog milenijuma, održivi urbanizam i obnova razrušenih naselja i infrastrukture. To je bila odgovarila tu godinu 82 rada na 97 panoa. Deveti salon kada se slavlja 10 godina od postojanja salona. 11. salon je prvi put organizovan van Niša i tada je dogovoreno da svake parne godine salon bude organizovan u nekom od drugih gradova, a za neparne godine bude organizovan tradicionalno u Nišu, pošto je sve poteklo od njih. Veoma impresivan salon je prikazan u Kragujevcu, 181 rad. 12. salon redovni bio je u Nišu sa temom zaštite životne sredine i urbani razvoj. 13. salon je bio u Banja Luci. Urbanisti Republike Srpske zajedno sa udruženjem urbanista Srbije tradicionalno uvijek učestvuju u organizaciji salona. 14. salon urbanizma, znači Niš, retrospektiva planerskih vizija urbanista, slavilo se 50 godina od postojanja urbanizma u Srbiji. 15. salon, veoma impresivan salon, održan je u Novom Sadu 2006. godine. 16. je bio u Nišu, tema je bila urbani urbanizam. Tada je izdata i jedna publikacija gde su prikazani svi saloni urbanizma. 17. salon, ovaj koji mi imamo deo salona priliku da vidimo, održan je u Bijeljini, 124 rada plus studentski na 130 panoa. Izložba je gostovala do sada u Despotovcu, Nišu, Kragujevcu, sada u Šapcu, a u pripremi gostovanje u Čajetini za letnju školu urbanizma